Sinoć su održane nominacije kada su takmičari birali između Marka Janjuševića i Viktorije Mitrović, ko će od njih dvoje biti nominovan za izbacivanje. Za drugari su izabrali većinskim glasanjem Janjuša, a onda je Milan Milošević najavio presek glasanja gledalaca. Voditelj je podigao Zokija Šumadinca, Davora Lazića, Petra i Vladanu Zlatanović. Oni su bili ugroženi za izbacivanje. Zokija Šumadinac ili Vladana ostali su pored Janjuša da se bore kada je Petar spušten da sedne. Ja ću sada reći da i Zoran i Vladana imaju najmanje glasova. Oboje ćete se pridružiti Janjušu u borbi za opstanak u zadruzi. Vladana, Zoki Šumadinac i Janjuš su u izolaciji. Znate pravila. Jedino sa kim možete da razgovarate je Đole Kralj, rekao.